U prepunom Bosanskom narodnom pozorištu u Zenici svečanom akademijom obilježena je 31. godišnjica od formiranja 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade, koju već tradicionalno organizuje Udruženje 7. muslimanska viteška oslobodilačka brigada. Bila je ovo prilika sjetiti se najboljih sinova koji su dali živote za domovinu Bosnu i Hercegovinu, ali i podsjetiti se na nezaboravne podvige i pobjede kojim je između ostalih ova brigada odbranila državu Bosnu i Hercegovinu od agresora. Predsjednik Udruženja 7. muslimanska brigada Ferid Haseljić ukazao je na obavezu svih da uče historiju Bosne i Hercegovine. 7. muslimanska brigada je posebna priča. Znači, brigada koja je imala zonu odgovornosti u cijele Bosne i Hercegovine. Znači, njen doprinos samo Allah najbolje može izmjeriti. Ovo dunjalučka mjerila tu i tamo su izmjerena, ali Allah će izmjeriti sav doprinos svakog nas, pojedinca i naše brigade. Zaista brigada je dala maksimalno o sebe, znači bila je angažovana tamo gdje god to trebalo, znači gdje je bilo najpotrebnije, znači brigada je bila angažovana. Između ostalog ću reći da naredbom predsjednika našeg rahmeta Alije Izetbegovića, znači brigada je bila pozvana da spasi totalnu deblokadu Sarajeva, znači i u tome hvala Allah uspjela. Halil Brzina, brigadni general 7. muslimanske brigade, kazao je kako je ovo veliki dan, te da doprinos ove brigade nikada ne može biti ispričan. Ovaj dan puno znači. On je bio trenutak kada smo okupili one snage po nama elitne i formirali 7. muslimansku brigadu. Naravno, naredbom štaba, generala štaba armije Bosne i Hercegovine, 17. novembra 1992. formirana 7. muslimanska brigada, manevarska jedinica, udarna jedinica, slavna, viteška, oslobodilačka i sve ono što je išlo uz nju kao rezultat njene borbe, njenog ratovanja, oslobođene teritorije Bosne i Hercegovine i odbrane. Kao i sve što je vezano za naš rat, potiskuje se, nastoji se omalovažiti, nastoji se marginalizirati, ali sve će doći na svoje. Istina uvijek pobjeđuje. Šerif Patković, nekadašnji komandant ove slavne brigade, sa posebnom emocijom se sjeća dana nakon osnivanja ove brigade. Specifične su okolnosti danas kada govorimo o 7. muslimanskoj. Možda današnja situacija u svijetu najbolje oslikava nekako stanje kad je u pitanju taj dio, jer 7. muslimanska brigada je u svom odnosu, u svom kodeksu i ponašanju imala obavezu praktikovanja islama i vjere i naravno da sam taj doprinos u očuvanju svih tih vrijednosti je nemjerljiv. Pored toga, znači, na vojnom polju znamo da ta brigada nije izgubila ni jednu bitku. Odnosno da smo svaki zadatak koji smo dobili od pretpostavljene komande izvršili, pa čak i onda kada se nije očekivalo i daleko više od očekivanog. Doprinos u onom dijelu kada jedinice kažu o broju poginulih, ranjenih i tako dalje prilikom izvršenja zadataka, naravno ja i kao komandant i kao čovjek i naše nastojanje bilo je da izvršimo zadatke sa najmanjim gubicima i kad se poredi i ta uloga, kada bi danas analizirali, znamo da smo na osnovu urađenog posla imali i tu najmanje gubitke. Svečanost je prisustvovao i potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Refik Lendo, politički predstavnici naše zemlje, predstavnici Federalnog ministarstva za pitanja boraca, Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, porodice šehida, dobitnici Zlatnih ljiljana, ratni vojni invalidi, te brojni gosti i simpatizeri ove brigade. Pa da vam kažem nešto, to bi možda mogli reći ovi koji su vodili 7. muslimansku, međutim ja kao borac, kasnije kao neki komandir, mogu reći da je dala zaista jedan veliki doprinos i sve velike pobjede, u stvari tu je bila 7. muslimanska brigada. I zaista je dala velik doprinos, kako u borbi, tako i u moralnom smislu, gdje je ona poštivala kodeks 7. muslimanski, koji se zasnivao na vjerskim propisima, isto tako na međunarodnim tim pravilima, je li tako? I mogu slobodno reći da mogu biti ponosan što sam bio pripadnik 7. muslimanske brigade.
Odlukom predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića 17. novembra 1992. godine formirana je 7. muslimanska brigada. Doprinos brigade u odbrambeno-oslobodilačkom ratu duboko je uklesan u stvaranju naše države sa preko 4000 boraca i 252 šehida. U okviru obilježavanja ove godišnjice proučena je fatiha i položeno cvijeće na spomen obilježju u kasarni 7. muslimanske brigade u kojoj je bila komanda i sjedište ove slavne brigade.